Petro, kaži u manje. Ja ništa nije bio prije. Opet jeveli ti lebani. Bravo, golmane! Vidi golmane. Uzmi ću jebeti sve tu slavu. Dobro, nije to udaranje bilo, to je gradnja više. Samo, evo, držite vi, držite vi. Ja, pa je ovo loptu to. Šta moja bomba? Ajde! Je. Bošo. Ja ne, sve da Abadja! Opa, vidi ovo, vidi ovo. Dari! Dari! Pogledu! Evo ga! Pa izađi! Nema cijeli, ne? Sježu golman cijeli, što ti? Diži! Ajde! Šta je ovo? Sad na kraju. Dobro je, hvala Bogu. Pobjedili.